zakonima. Prvo, građanski pokret URA ne vodi Koza Nostra. Dakle, možda je vama to problem da razumijete, ali ga ne vodi Koza Nostra. Ovi ljudi koji su poslanici ovdje imaju svoj integritet, imaju svoje ime i prezime, imaju svoje dostojanstvo. I mogu prema svakom zakonskom rješenju da se odnose na način ne koji je suprotan programu, ali mogu da se ponesu na način koji je demokratski. Ja tužilačke zakone u smislu korekcija koja su nama potrebni da bi sačuvali evropski put podržavam. Ali to ne znači da ja podržavam ovakav rad specijalnog državnog tužioca ili drugih tužioca koji ne mogu da isporuče rezultate. To ne podržavam. Dakle, rezultate treba da isporuče neki drugi ljudi. Ovi ljudi, da su mogli do sada ih isporuče, oni ne bi čekali novu vlast. Ko je njima vezao ruke da rade? Njima je zakon dao mogućnost da mogu da djeluju, ja ih pozivam i sad da djeluju dok su tu. Ali isto mislim da je krajnje legitimno da se razmisli ako nešto ne može da se, da ako nema efikasnost, pa to je, zašto bi neko ostajem pri stavu? Nema čovjeka u Crnoj Gori koji treba da bude iznad nacionalnih interesa države. To važi i za specijalnog državnog tužioca. Završna rečenica. Važi i za predsjednika države, i za premijera. Završna rečenica. I za poslanike. Potpredsjedniče vlade, prekoračili ste. Završna rečenica, izvinite, i kolega je prekoračio, izvinjavam se, završavam, možda će biti prilike još, i da kažem, žao mi je što vi baštinite, što ste odmah, nakon što ste pali sa vlasti, počeli da baštinite antievropsku politiku. Antizapadnu politiku. Ja ne mogu da ulazim u vaše odluke. Vi čovječe pozivate ambasadorku Amerike da napušti državu. Pa vi mislite da se vi ne krijete iza tih inicijativa. Ko se krije? Ko se krije? Mislite da ne znamo? Vi sada govorite antievropski, pa vi ste antievropska orijentacija. Vama smeta što sam ja tražio veći upliv Evropske unije u Briselu nego li što bi vi voljeli. Vi sada okrećete svoje kormilo, okrećete jer ste shvatili da sa 23-kom i 24-kom, ako je ova većina realizuje, da možda vi personalno ne, možda ni kolege koje su oko vas ne, ali bojim se ljudi koji rukovode vašom partijom ili su rukovodili vašom partijom, to im se baš neće svidjeti. Dovoljno je bilo, potpredsjedniče vlade.